Dan policije Republike Srpske 4. april obeležen je danas u policijskim upravama i stanicama širom Srpske, a centralna komemoracija održana je u Banja Luci. Vence na centralno spomen obeležje poginulim pripadnicima MUP-a Srpske u Banja Luci položili su predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik i predsjednica Srpske Željka Cvijanović. Vence su položili i ministar unutrašnjih poslova Dragan Lukač i direktor policije Siniša Kostrešević. Kod centralnog spomen obeležja prethodno je služen parastos poginulim pripadnicima MUP-a. Bitno nam je danas da se sjetimo svih naših poginulih pripadnika, naših junaka koji su dali živote za Republiku Srpsku. 782 pripadnika ministarstva su poginuli, svoje živote utkali u temelje Republike Srpske, zato mi smo im vječno zahvalni. Ja sam ponosan na ono što je policija Republike Srpske do sada i siguran sam da će svi naši građani biti ponosni na ono što je naša policija i u budućnosti. Dakle, u vrijeme odbrane Republike Srpske, u vrijeme razvoja Republike Srpske, dakle, nakon rata, oni su imali ključnu ulogu i danas je sigurno, s pravom to možemo reći, jedan od osnovnih stubova i oslonaca Republike Srpske, upravo njena policija, oružana, a sila jedina, uniformisana. Policija mora biti još sposobnija i mi ćemo ulagati u njene sposobnosti. Veoma je važan proces obnavljanja materijalno-tehničkih sredstava koji se čini, kao i naravno statusa i standarda koji policajci imaju.